Dobrodošli, evo BDC vijesti. Vježba Odjeljenja za javnu sigurnost i nevladinog sektora pokazala spremnost u kriznim situacijama. 24. godišnjica 108. 215. Viteške motorizovane brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine. Radnici Gikila nakratko blokirali magistralni put Lukavac-Doboj. Svjetske sile lobiraju za primirje u Nagorno-Karabahu. Odjeljenje za javnu sigurnost vlade Brčko distrikta danas je sa udruženjima sa kojima sarađuje i policijom Brčko distrikta upriličilo vježbu na vodi, pokazavši koliko su spremni odgovoriti u različitim situacijama i okolnostima. Vježba na vodi samo je dio aktivnosti koje provodi Odjeljenje za javnu sigurnost kako bi podiglo stepen pravovremene reakcije na viši nivo i uvezalo sve resurse kojima raspolažemo u Brčko distriktu. Ono što nam je cilj je da u svakoj vježbi nosilac aktivnosti pored odjeljenja bude još jedan iz nevladnog sektora. Danas je to bio X centar, prošli put kao što se sjećate bio je Offroad klub, pretpošli, ja mislim, Crveni krst, i ono što nam je bitno da ovaj sistem stalno razvijamo, dotjerujemo i unapređujemo kako bi mogli stvarno odgovoriti na određene prirodne katastrofe koje mogu zadesiti Brčko. Vježba je brižljivo pripremana i pokazala je kako bi naše službe reagovale u različitim slučajevima. U vježbi je učestvovalo 55 ljudi, 10 plovila i čamaca, 15 motornih vozila, 2 sanitetska vozila i 2 psa. Pokazali smo danas jedan određeni nivo saradnje u oblasti zaštite i spašavanja i mislim da je vježba po mom mišljenju uspješna. Od operativnog centra smo imali dojavu da se radi ilegalni transport migranata i potencijalna trgovina na oružanje. Pravili smo zasjedu u saradnji sa policijom i uključene su bile spasilačke jedinice civilne zaštite i nevladnog sektora s kojim mi imamo saradnju. Dali smo jedan veliki značaj poplavama. Evo vidite da smo spremni pod pomoći akcije policije i odjeljenja za javnu bezbjednost u drugim segmentima, znači kad se ne radi o nekakvim elementarnim nepogodama. Svakako mi smo danas tu bili sa medicinskim timom, odnosno sanitetskim timom za podršku na vodi, odnosno ekipom za spašavanje na vodi i svakako u dijelu jedne adekvatne logistike koja je trebala za jednu ovakvu vježbu. Vježba je provedena u prisustvu vojnog atašea SAD-a, na čiji zahtjev je i izvedena. Ja sam zaista impresioniran s obzirom da je jedna od najvažnijih misija američke vojske, isto tako saradnje i pružanje pomoći civilnim asocijacijama i institucijama u kriznim situacijama, tako da sam ja čuo za ovaj pozitivan primjer iz Brčkog i želio sam i lično da se uvjerim. Tako da još jednom ponavljam, zaista sve pozitivne impresije nosim odavde. Ovo je bila treća vježba u nizu, a nadležni namjeravaju da u saradnji sa nevladinim sektorom, koji se pokazao kao odličan partner tokom elementarnih nepogoda, upriliči još nekoliko. Program obilježavanja 24. godišnjice 108. 215. Viteške motorizovane brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine danas je bio krcat aktivnostima. Okom naše kamere zabilježili smo ono što se dešavalo u prijepodnevnim satima i način na koji su pripadnici koordinacije boračkih udruženja započeli obilježavanje ove važne godišnjice. Vijenci su prvo položeni na Okrajcima kao jednoj od bitnih lokacija brigade tokom ratnih dana. Nakon toga su se delegacije uputile ka mjestu gdje je tokom rata bila smještena komanda brigade i na tom mjestu također položili vijence, a potom su vijenci položeni i ispred spomenika šahidima u centru Gornjeg Rahića. Čestitajući rođendan brigade svim njenim pripadnicima, Safet Bahor je ispred koordinacije boračkih udruženja podsjetio na značaj koji je ova brigada imala u odbrani zemlje.
Kazao je da je ovo veliki dan za Bosnu i Hercegovinu, za armiju Republike Bosne i Hercegovine, 108. 215. Vitešku motorizovanu brigadu i za ove prostore gdje su proveli pune 4 godine zajedno sa lokalnim stanovništvom. Odavdje smo, kaže Bahor, kretali da branimo slobodnu teritoriju. Zahvaljujući legendama armije Bosne i Hercegovine, iz ovih i okolnih mjesnih zajednica ostali smo i opstali smo u svome gradu bar na 70% teritorije, zahvaljujući herojima Rahića, Maoče, Ograđenovca, da ne nabrajam sve, a naravno posebno iz rubnih dijelova, odnosno iz grada Brčkog. Mislim da smo zaslužili sve najveće časti Bosne i Hercegovine. Dali smo sve od sebe, dali smo mnoge živote. Vidite na Šehinskom mezaru koji naši šehidi leže dajući svoje najbolje, dajući svoje živote za odbranu jedine nam domovine Bosne i Hercegovine. Nažalost, boračke kategorije se ne mogu pohvaliti posebnom brigom vlasti spram onih koji su iznijeli teret rata na svojim plećima. Bahor kaže da su se borili i izborili u ratu, međutim njihova borba se nastavlja i u miru, ovoga puta za ono što su kao borci zaslužili. Kaže da iako nije političar, mora govoriti jezikom koji političari razumiju, kako bi do njihove svijesti doprlo ono što tišti borce i njihove porodice. Nećemo glasati onog koji neće zastupati i dati ono što su borci zaslužili. Zaslužili su najviše u ovoj državi, a dobili su najmanje. Borit ćemo se svim svojim legalnim sredstvima, nismo za ulicu, ali jesmo za svoje predstavnike koji uđu u vlast, da se izbore, da daju dostojanstvo borcima što im zaslužuje. I još jednom na kraju, hvala svim pripadnicima 108. 215. Viteške motorizovane brigade na hrabrosti, na odbrani jedine nam domovine Bosne i Hercegovine. Obilježavanje 24. godišnjice 108. 215. Viteške motorizovane brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine nastavljeno je učenjem tevhida šehidima u džamiji u Gornjem Rahiću te obilaskom šehidskog mezarja. Aktivnosti će biti nastavljene večeras polaganjem vijenaca na centralnom spomen obilježju u Brčkom te svečanom akademijom u Domu kulture u Brčkom. Oko 200 radnika preduzeća Gikil iz Lukavca odblokiralo je magistralni put Lukavac-Doboj, koji je jutros nakratko bio zatvoren. Razlog radničkog nezadovoljstva je rad menadžmenta i odnos kantonalne i federalne vlade prema Gikilu, ali i svjesnost opasnosti da preduzeće može biti ugašeno. Ranije je nadležni kantonalni ministar obećao da će se vlada uključiti u rješavanje problema ove kompanije. Do kraja sedmice planiran je i zajednički sastanak predstavnika vlade, sindikata i menadžmenta Gikila, na kome bi se trebalo pronaći rješenje za nastavak proizvodnje u punom kapacitetu, isplatu plata te sprečavanje više milijonskih gubitaka. Nastavljamo vijestima iz naše zemlje. Sjedinjene Američke Države podržavaju Bosnu i Hercegovinu na njenom euroatlantskom putu i pozdravljaju sve reforme koje su u okviru reformske agende do sad provedene. Izjavio je to zamjenik pomoćnika američkog državnog sekretara za Europu Brian Hoyt je na konferenciji za novinare u Sarajevu. Provedeno je dosta reformi, ali za dalji napredak zemlje i dobrobit njenih građana neophodno je raditi napornije i više kako bi se u prvom redu provele ekonomske reforme. On je ocijenio da sprovođenje reformi može biti brže i podsjetio da su se politički lideri u Bosni i Hercegovini obavezali da će raditi na tome. Govoreći o skupovima opozicije i vladajuće koalicije u Republici Srpskoj održanim proteklog vikenda u Banja Luci, je rekao da SAD ne stoji iza protesta opozicije. Govoreći o situaciji u Mostaru, ji je izrazio nadu da će politički lideri postići dogovor, jer je nepravedno da građani Mostara nemaju pravo glasa. Ambasador SAD-a u Bosni i Hercegovini Maureen Cormack rekla je na zajedničkoj konferenciji za novinare da vlasti u Bosni i Hercegovini treba da se fokusiraju na sprovođenje reformi od kojih će građani imati korist. Ona je navela da su SAD spremne da pomognu Bosni i Hercegovini da se okončaju prvi koraci u procesu reformi i da se krene dalje jer je ostalo još dosta posla da se uradi. Govoreći o paradžematima u Bosni i Hercegovini i prijetnji ekstremizma u Bosni i Hercegovini, Cormackova je rekla da je to pitanje koje se tiče mnogih zemalja. Ona istakla da je
važno da je Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini počela govoriti o ovom pitanju. Ona je navela da je dugoročno rješenje sprovođenje reformi, izgradnja privrede, otvaranje radnih mjesta i stvaranje društva koje će integrisati sve svoje članove. Ona je naglasila da se svi u Bosni i Hercegovini moraju fokusirati na izgradnji zajedničkog društva i napredak, a ne na stvaranje podjela. Predsjednik Hrvatskog sabora Željko Reiner, koji boravi u dvodnevnoj posjeti našoj zemlji, izjavio je danas kako su Bosni i Hercegovini na papiru Hrvati konstitutivan narod, ali u realnom životu to nije uvijek tako. Nakon sastanka sa predstavnicima Hrvatskog narodnog sabora Bosni i Hercegovini te predstavnicima BH općina, gradova i kantona sa hrvatskom većinom, Reiner je kazao kako su u nekim ranijim razdobljima Hrvati politički bili zakinuti jer su im političke predstavnike birali drugi narodi. Predsjednik Hrvatskog sabora Željko Reiner posjetio je danas i Banja Luku, gdje se sastao sa predstavnicima političkog života i predsjednikom Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljkom Čubrilovićem. Vlada i Narodna skupština Republike Srpske u prvom tromjesečju ove godine doživjeli su pad intenziteta rada i produktivnosti, upozorili su danas predstavnici Centara civilnih inicijativa CCI nakon predstavljanja rezultata monitoringa rada u Banja Luci. Konsultant CCI-a za monitoring Željko Ninković je na preskonferenciji ukazao da je nakon izuzetno dobrih rezultata ostvarenih u posljednjem kvartalu 2015. vlada u prvom tromjesečju ove godine doživjela pad po svim parametrima. Prema njegovim riječima, vlada RS-a ima sve izraženi problem sa javnom potrošnjom i punjenjem budžeta, zbog čega kasne isplate mnogima, naročito poticaje za poljoprivrednike. Kazao je i da su rezultati rada vlade RS-a u prvom kvartalu ove godine znatno ispod rezultata rada federalne vlade. Napomenuo je i da je federalni parlament u nekim aspektima postigao bolje rezultate od Narodne skupštine Republike Srpske. Predstavnici CCI-a su upozorili da se politički sukobi u RS-u nastavljaju radikalizirati, te da se od političkih protivnika stvaraju neprijatelji i upotrebljava rječnik neprimjeren za jedno demokratsko društvo. Reformski procesi u Bosni i Hercegovini i zaključenje novog kreditnog aranžmana bili su teme današnjeg razgovora predsjedavajućeg vijeća ministara Bosni i Hercegovine Denisa Zvizdića i delegacije MMF-a predvođene šefom misije za Bosnu i Hercegovinu Nadimom Ilahijem. Razgovarano je o otvorenim pitanjima vezanim za nastavak reformskih procesa i konsolidacije financijskog sektora u Bosni i Hercegovini u svjetlu sklapanja novog aranžmana s MMF-om. Predsjedavajući Zvizdić je istakao da MMF posmatra kao partnersku instituciju koja pomaže Bosni i Hercegovini u uređenju i konsolidaciji financijske situacije. Dodao je da bi novi aranžman sa MMF-om donio fiskalnu stabilnost svih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini, omogućio nastavak započetih reformskih procesa i ubrzo euroatlantske integracije Bosni i Hercegovine. Pratite vijesti BDC televizije, u nastavku između ostalog pogledajte. Prijem za učesnike teniskog turnira u Brčkom. Počeo muzički dio manifestacije Proljeće u gradu. Gradonačelnik Brčko distrikta upriličio je danas prijem za organizatore i učesnike teniskog turnira u Brčkom, koji se između ostalog i igra pod pokroviteljstvom vlade Brčko distrikta. Imamo učesnike iz čak 17 država svijeta, tu imamo iz Amerika, Japan, Brazil, do evropske države, Njemačka, Francuska, Austrija, znači imamo Brazil čak, tu su znači 10 dana su nam prisutni gosti iz cijelog svijeta. Nadamo se da će turnir proteći u najboljem redu. Danas već imamo, utorak je, imamo prvo kolo glavnog turnira. Prvi nosilac na turniru je Frank Dančević iz Kanade, a iz Bosne i Hercegovine imamo najbolje plasiranog tenisera, to je Nerman Fatić, koji je 668. na rang listi. Ovo je meni treća godina već u Brčkoj, mogu reći, pošto dosta putujem i po Europi i po svijetu, mogu reći da je ovo dosta dobro organizovan turnir, pogotovo za naše uslove, i da mi je uvijek drago kad dolazim ovdje, jer stvarno dobro osjećam i ništa, mogu reći da ću sve od sebe i nadati se na što boljem rezultatu na ovom turniru. Ovi momci koji su ovdje pored mene i oni koji su sad trenutno u klubu, oni su već dugo godina u ovom regionu i prepoznaju, a to sam danas i već rekao u jednom intervju, prepoznaju jednu atmosferu na turnirima koje ne mogu prepoznati u nekim drugim dijelovima svijeta koji su finansijski stabilniji od ovog. Prepoznaju jednu domaćinsku atmosferu, jednu ljubav ljudi koji vode ove klubove,
koji su prošli rat, koji su prošli dramatičnu poplavu pre dve godine i osjećaju tuplinu i osjećaju da se vodi računa kako o tim terenima, tako i o njima. Broj igrača je na velikim svetskim turnirima sve manji i manji. Možemo pogledati žrebove kvalifikacija ATP turnira od 250 i 500, pa ćemo vidjeti da nema više od 16 igrača u kvalifikacijama. Ovde smo mogli da imamo kvalifikacije na 64, što je fenomenalno. Ne ulazi se lako na kartu ili raspored turnira kod Svjetske teniske federacije. Onda kada izađete više ne možete se vratiti. Ovaj turnir ima svoju posebnu ulogu i u promicanju Brčkog distrikta kao sredine koja njeguje tenis kao posebnu vrstu športa. Čuli smo da dolaze djeca iz 17 država svijeta, imamo ih iz Brazila, iz Japana i ne znam koji bi to drugi povod mogao biti da netko dođe iz Brazila, iz Japana u Brčko i da provede nekoliko dana osim ovaj ili sličan drugi povod. Manifestacija Proljeće u gradu počastila je Brčanke pjesmom tokom večeri gradske pjesme i sevdalinke. Muzički dio manifestacije Proljeće u gradu otvoren je koncertom koji su Brčaci sa zadovoljstvom prihvatili. Iza organizacije je stalo Gradsko kulturno-umjetničko društvo Brčko distrikt. Bogat jako program, znači dva ženska vokala, dva, tri muška vokala, gost večeri koji će uglavnom nastati program i mislim da ćemo svi biti zadovoljni skupa. Sve izvođače prati orkestar, veliki narodni orkestar Gradskog kulturno-umjetničkog društva koji radi već u istom sastavu 4 godine i koji već niže jako velike uspjehe. Sve u svemu mislim da će to trajati još dugo. Kako su organizatori i najavili, bogat program utjecao je i na raspoloženje Brčaka. Drago mi je da poslije toliko godina ponovo sam u Domu kulture u Brčkom. Moram priznati da imam jednu dozu treme, ali to je ona odgovornost kako će reagovati publika poslije toliko godina, ali nadam se da će to biti dobro. Brčaci kao dobri poznavaoci sevdalinke i gradske pjesme odreagovali su na ovaj koncert kako se i očekivalo, tako da će ovaj događaj zasigurno naći svoje stalno mjesto u ovakvim manifestacijama. A u sklopu manifestacije Proljeće u gradu u Brčkom održan je još jedan muzički događaj. U Napretkovom domu upriličan je jazz koncert zanimljivog kvarteta iz Novog Sada, koji je i ranije imao priliku predstaviti se brčanskoj publici. Ovo je drugi put, prvi put je bilo lepo, sad je još lepše. Sljedeći put će vjerojatno biti još lepše. Lepo je u Brčko. Rusija, Sjedinjene države i Francuska pokušavaju posredovati kako bi uvjerili predsjednike Armenije i Azerbejdžana da učvrste krhko primire u Nagorno-Karabahu, koje je u aprilu destabilizovano novim sukobima. Armenski i azerbejdžanski predsjednik sastali su se u Beču u prisutnosti ruskog ministra vanjskih poslova, američkog državnog sekretara i francuskog državnog sekretara za evropska pitanja. Šefovi dviju država nisu se sastali otkad je ponovo došlo do nasilja u Nagorno-Karabahu, području oko kojeg postoji spor već 25 godina. Novi sukobi izbili su u aprilu i u njima je poginulo 110 osoba, civila i vojnika sa obje strane. I u nastavku ćemo o svjetskim dešavanjima. Stotine radnika kanadske naftne industrije dobili su naređenje da zbog opasnosti od vatre napuste kampove nedaleko od grada Fort McMurray, koji je zahvaćen velikim požarom. Premijer države Alberta Rachel Notley rekla je da je oko 600 radnika poslano u objekte dalje na sjeveru. Oko 4000 radnika je u pripravnosti da se evakuišu. Ako to bude potrebno, prenio je BBC. Više od 80.000 ljudi napustilo je Fort McMurray prije 2 sedmice, kada se veliki šumski požar prenio u ovaj grad. Vatra se umeđu vremenu udaljila, ali su se žarišta sada ponovo obnovila. Vatrena stihija trenutno se kreće brzinom oko 30 do 40 metara u minuti sjeverno od grada, saopštila je opštinska administracija. Saobraćaj u ovoj oblasti je obustavljen. Francuski predsjednik François Hollande izjavio je da neće odustati od reforme zakona o radu uprkos uličnim protestima i nezadovoljstvu dijela ljevice. Predsjednik Francuske rekao je da će zakon proći kao i da ima podršku sindikata koji su za reforme i većine socijalista u parlamentu. Više volim da budem zapamćen kao predsjednik koji je proveo reforme nego kao predsjednik koji ništa nije uradio, rekao je Hollande. U Francuskoj se mjesecima održavaju protesti zbog usvajanja spornog zakona o radu.
U dvostrukom bombaškom napadu Bagdadu, glavnom gradu Iraka, ubijeno je više od 40 ljudi, rekli su izvori iz policije i medicinske službe. U samoubilačkom napadu na pijaci u sjevernom gradskom okrugu Al-Shab poginulo je 38 ljudi, a ranjeno više od 70. Automobil bomba eksplodirao je i u južnom dijelu grada, gdje je poginulo još 6 osoba, 21 je ranjena, saopštili su izvori. Portparol operativne komande u Bagdadu izjavio je državnoj televiziji da su napadi bili koordinisani. Za sada niko nije preuzeo odgovornost za eksploziju, ali je poznato da je ranije slične akcije izvodila organizacija Islamska država. Vlasti Šrilanke saopštile su danas da je u poplavama i klizištima koje su protekla 3 dana izazvale jake oluje širom zemlje stradalo 11 ljudi, a još 6 osoba vodi se kao nestalo. Centar za upravljanje katastrofama naveo je da je više od 134.000 ljudi evakuisano na bezbjedne lokacije, a uništeno je oko 114 domova. Najviše ljudi stradalo je u klizištima i od strujnih udara. 9 osoba je povrijeđeno. Portparol mornarice Akram Alavi rekao je da su 24 tima raspoređena u toj ostrvskoj zemlji da pomognu ljudima zarobljenim poplavama i evakuišu one koji žive u ugroženim oblastima. On je rekao da je još 45 timova mornara u pripravnosti za brze spasilačke akcije. Meteorolozi su upozorili na nastavak padavina, uzburkano more i jake vjetrove u većem dijelu zemlje. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdoğan smatra da se zapadne zemlje više brinu za prava predstavnika seksualnih manjina i životinja nego za sudbine izbjeglica sa Bliskog istoka. Erdoğan je izjavio da Zapad živi od ostatka svoje kolonijalne i robovlasničke prošlosti. Sramota za one koji u zapadnim državama troše simpatije na takozvane slobode, prava i zakone, diskutujući o istopolnim brakovima umjesto da misle o sirijskim ženama i sirijskoj djeci kojima je potrebna pomoć. I sramota za one koji žale kitove, foke, kornjače, a ne 23 miliona Sirijaca. Sramota za one koji stavljaju svoju bezbjednost i komfor iznad opstanka drugih ljudi, izjavio je turski lider. U ovim BDC vijestima toliko. Hvala vam na pažnji. Ugodno večer.